Ryanair na dva mjeseca obustavlja 20% evropskih letova zbog ograničenja kretanja uzrokovanih koronavirusom i smanjenog broja rezervacija. Između ostalih i sa Banjalučkog aerodroma gdje su u augustu ponovo uspostavili linije za Brisel i Memmingen. No od 1. septembra ponovo bez letova. Pomalo umorni od svega, putnici se nadaju bolje. Ranije smo putili sa autom i to nam je daleko i puno i za naše godine to baš je jedan umor. A ovo kad je otvorena ova linija, onda nam je super. Ništa nije bolja situacija ni u Belgiji, ni u Hrvatskoj, ni ovdje. Svugdje je to isto. I očekujemo da ćemo se vjerovatno na neki način obradovati sa tom vakcinom. Do iduće godine valjda će se nešto promijeniti, će biti bolje. Osim čarter leta za Antaliju, koji će prestati s radom krajem ljetne sezone, sa aerodromom u Mahovljanima saobraćat će samo jedna redovna linija Beograd-Banja Luka-Beograd. U prvom polugodištu ove godine sa Banjalučkog aerodroma ostvareno je 650 letova, što je u odnosu na isti period prošle godine za 47% manje. Za 50% je manje i putnika, što je uzrokovalo značajno smanjenje prihoda. Uprava aerodroma procjenjuje da će do kraja godine prihodi biti manji za 2 miliona maraka. Vlastiti prihodi u prvom polugodištu ove godine bez sredstava subvencije ostvareni su u iznosu od 1.096.000 konvertibilnih maraka, što je manje za 814.216 maraka u odnosu na ostvarene prihode u prvom polugodištu prošle godine. Procjena je da će ostvarenje prihoda u ovoj godini biti za oko 2 miliona maraka manje nego lani. Aerodrom u Mahovljanima pritišću i rokovi za proširenje piste, što je neophodno da bi zadržali kategoriju. U resornom ministarstvu bez jasnog odgovora da li će financijski pomoći projekat vrijedan 3 miliona maraka. U narednom periodu planiran je projekat investicionog održavanja poletno-sletne staze sa ciljem dodatnog poboljšanja piste i rulne staze, kako bi se obezbijedio viši standard za kretanje, polijetanje, slijetanje i boravak aviona. Banjalučki aerodrom prošlu godinu je završio sa veoma dobrim rezultatima, upravo zahvaljujući saradnji sa Ryanairom. U upravi se nadaju uspješnijem početku zimske sezone letenja, za koju su ranije planirani letovi za Brisel, Memmingen, Milano, Berlin, Beč i Göteborg, no sve to zavisit će od epidemiološke situacije.